Ovo su dakle 8 takmičara, 8 najjačih ljudi u Evropi koji će za vas podići sve ove velike, velike težine. Disciplina bit će vučenje kamiona težine 10 tona. Zatim se ovdje zna, krećemo. Maroš Kubović. Počeo je Miro Laslo svoj put. Ajmo, ova strana približava se vama. Teška disciplina. Ajmo sad kako Laslo prolazi. Kako... Idemo aplauz. Završava se. Aplauz. Ajmo aplauz. Kratki korak, na taj način mogu dalje da odnesu. Evo prvi korac, tu ajmo aplauz. Ajmo pomoći. Vrš, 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 vrš. Na uske korake. Evo sad ste vidjeli na primjeru dokaz da ne mora... Ali odlično se Laslo bori sa ovom težinom. Ajmo aplauz za Laslo.
i za jedan bod svega. Ajmo aplauz, ajmo! Malo Škrubalin! Ajmo, više bodova, niko želi prvo, bez sve da mislim da je jeste. Ovo je divne slike. Još studija! Osučenje, ako možete.